Politika HSS-a u zadnjih 15 godina ne postoji, usudio bi se reći i više, sve se svelo na neko čuvanje tradicije. Ne znam samo koje tradicije, jer osim Dubrovačke republike, ostatak Hrvatske ima tradiciju kmetstva i borbe za tuđe interese u vojnoj krajini. To je hrvatska tradicija tisućljetna. Tako da tu tradiciju ne bismo trebali čuvati, nego bismo se trebali okrenuti 21. stoljeću.